Počinje nov konkurs za sufinansiranje zamene individualnih ložišta, odnosno nabavku kotlova na pelet, kaže za televiziju Pirot gradski energetski menadžer Bojan Ivković. Konkurs je realizovan i prethodne dve godine u saradnji sa Ministarstvom zaštite životne sredine. U Beogradu je potpisan ugovor između grada i ministarstva, a tom prilikom ministarstvo je nama dodelilo 2 miliona dinara, grad je opredelio 500.000 dinara, znači to su 2,5 miliona dinara sredstava sa strane države, to su oni uslovi koji su uobičajeni, do visina u iznosu, znači do 140.000 dinara po prijavi i maksimalno do 50%. Očekujemo da u narednom periodu se formira konkursna dokumentacija i da negde u toku aprila meseca se krene u realizaciju ovog konkursa. Prvi korak je konkurs za privredne subjekte koji žele da učestvuju, a potom sledi i prijava građana, dodaje Ivković. Sanacija zgrade Doma kulture još nije završena, a Ivković očekuje da do juna bude završen celokupan posao. Očekujemo da je izvođač radova u toku narednih 10 dana se opet vrati na gradilište i da negde do početka juna meseca ceo objekat bude završen. Ono što je na objektu ostalo, to je znači samo veći deo fasade da se znači ti radovi završe. Drugi projekat koji je isto iz budžetskog fonda za energetsku efikasnost Ministarstva energetike, to je projekat izgradnje solarne elektrane na objektu crpne stanice Berilovac. U ovom trenutku još uvijek je u toku postupak odabira izvođača. Očekujemo da u najskorije vreme završimo i taj postupak i da se krene u realizaciju. Najavljuje i da će u maju biti ponovo raspisan konkurs za lokalne samouprave koje mogu da konkurišu za energetsku sanaciju javnih objekata.